Europska unija teži postizanju visoke razine zaštite potrošača i donosi mnoge zakone kojima je upravo to svrha. Međutim, pravila katkad zahtijevaju pojašnjenja. Tu u pomoć priskače Sud Europske unije. Sve više i više nas kupuje na internetu, ali proizvodi katkad nisu ono što smo željeli, nisu odgovarajuće veličine ili se jednostavno predomislimo. Zahvaljujući presudi suda, maloprodajni trgovci daju povrat ne samo cijene samog proizvoda, nego i troškova dostave. Tako je zajamčeno vaše pravo da se predomislite kada kupujete na internetu. Sud također štiti potrošače od poduzeća koja se koriste telefonskim brojevima za koje se pozivi naplaćuju po višoj cijeni. Tako poziv službi za korisnike ne može stajati više od uobičajenog domaćeg poziva. Slično tomu, prakse da se potrošačima kaže da su osvojili nagradu i da onda moraju nazvati telefonski broj koji se više naplaćuje kako bi je mogli primiti, nezakonite su u pravu Unije. U mnogim presudama sud se također bavio pitanjem označavanja hrane kako bi se osiguralo da oznake ne dovode potrošače u zabludu ili da ne sadržavaju neutemeljene tvrdnje o zdravlju. Primjerice, zahvaljujući sudu, proizvođači na pakiranjima ne smiju upotrebljavati ilustracije sastojaka koje sama hrana zapravo ne sadržava. Tim i mnogim drugim presudama sud jamči da potrošači uživaju visoku razinu zaštite od nepoštenih i zavaravajućih praksi.